A s nama u studiju su i gosti, predsjednik sindikata rudara Federacije Bosne i Hercegovine, Sinan Husić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i gledalcima vaše televizije. S nama je rudar iz rudnika Breza, Sanjin Šabić. Dobro večer i vama. Dobro večer. Šta se sad dešava? Gospodin Čagar kaže da imate dozvolu biti ispred zgrade vlade federacije do 18 sati, dakle još nekih manje od sat vremena. Šta nakon tog roka? Ja nemam tu informaciju. Kad se vratimo nazad vidjet ćemo, svakako ćemo imati adekvatnu odluku. Ono što mi cijeli dan pokušavamo kazati javnosti u Bosni i Hercegovini da smo u proteklih par dana, pa može se kazati proteklih par mjeseci, pokušali kroz socijalni dijalog usaglasiti ta rješenja i određene odluke sa poslodavcem kako u Elektroprivredi, tako i u rudnicima, a vezano za pitanja koja imaju jako bitan značaj za položaj i životni standard radnika. Ali evo kako rudari žive, to će nam reći najbolje sami rudari iz Breze, svaka. Pogotovo jer taj grad živi zapravo za rudnik i uz rudnik. Koliko je zapravo teško danas biti rudar u federaciji? Pa sve teže i teže. Samim ovim što rade u Elektroprivredi otežava još više agoniju prave. Znači, nemamo ni zdravstvo. Evo, ja trenutno nemam zdravstva, moram svaki pregled plaćivati. Onda umanjuju nam platu. Inako nemamo i repromaterijala, ne možemo nabaviti ništa. Znači, radimo sa zastarjelom opremom. Nemamo ulja u reduktorima, nemamo građe, nemamo ništa. Znači, osnovne stvari nemamo. Nemamo opreme zaštite na radu. Jeste li spremni ostati ispred zgrade vlade sve dok ne ispune se vaši zahtjevi? Jesam, spreman sam ostati ovdje ako treba mjesec, ali dok se sve ne ispuni. Ne vraćam se, znači nemam se gdje više vraćati. Ovo sve ide gore i gore, znači ovo se mora presjeći i napraviti nešto. Pojavila se bila informacija da će porodice rudara se okupiti ispred samih rudnika u gradovima širom Federacije Bosne i Hercegovine. Hoće li do toga doći? Pa hoće i načelnik. U Brezi obećao isto da će izaći ispred rudnika sa građanima, sa porodicama, doći ispred rudnika Brezi. Kad to se očekuje? Pa to se sutra očekuje, a možda i sada je se to desilo već. Evo, gospodine Husiću, dogodio se i taj sporazum iz maja. I svi su mislili, evo, konačno se dogodio taj dogovor između vlade federacije i sindikata rudara. Međutim, gdje je zapelo? U Elektroprivredi Bosne i Hercegovine i federalni ministar kažu da zapravo je sindikat taj koji nije ispoštovao svoje dio obaveze. Je li to istina? To je smiješno. Mi smo isto tako mislili da će taj sporazum od strane svih aktera socijalnog dijaloga biti doživljen na ozbiljan i odgovoran način. Iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine su počeli čitati taj sporazum onako kako bi oni voljeli da piše u tom sporazumu i počeli su čitati taj sporazum onako kako su imali želju da taj sporazum bude kreiran. Treba kazati da je Elektroprivreda danas u punom kapacitetu i to ne baš do kraja u punom kapacitetu poštuje tačku sporazuma koja govori da se obezbijede uslovi za penzionisanje svih radnika koji u toku 2021. godine ispunjavaju uslove. A što se zapravo desilo? Tamo se govori o nekoliko stotina radnika koji bi trebali. Sad ćemo mi to pojasniti. Znači, i taj dio se rješava tako što Elektroprivreda Bosne i Hercegovine daje pozajmice rudnicima, a neki od direktora rudnika tvrde da su te pozajmice, na te pozajmice ide i kamatna stopa. Rudnici uglja u sastavu koncerna, pet rudnika uglja u sastavu koncerna. Čekajte, hoćete reći da vlada daje rudnicima? Daje pozajmice Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. Da, da bi se izvršilo penzionisanje radnika koji ispunjavaju u 2021. godini uslove za penzionisanje. Druga jako bitna stvar. Danas mi u rudnicima uglja u sastavu koncerna, u pet rudnika uglja u sastavu koncerna, u odnosu na 1. januar 2021. godine imamo 600 radnika manje. Kad je u pitanju broj na stanje, smanjio se broj zaposlenih za 600 radnika. Zašto? Zato što prirodni odliv, penzionisanje, ljudi isto tako masovno napuštaju ljudi, svih radnici, svih profila, od NK radnika do visoko obrazovanog kadra, jer vide da nema ozbiljnog pristupa kako Elektroprivrede, tako i vlade Federacije Bosne i Hercegovine o ovoj problematici. Vi danas Elektroprivreda kaže 90%. Čega 90%? 5-6 mjeseci nakon potpisivanja tog sporazuma.
Nijedan radnik nije prekvalifikovan i dokvalifikovan o trošku elektroprivrede, kako piše u sporazumu. Nijedan radnik nije prijevremeno penzionisan uz podsticajnu otpremninu. Nijedan od radnika nije sporazumno izvršio prekid ugovora o radu uz podsticajnu otpremninu. Je li bilo otkaza, otpuštanja? Ne, nije bilo, zato što nije bilo moguće ni rad, to nemate ni u sporazumu. Druga stvar jako bitna, Elektroprivreda Bosne i Hercegovine nije investirala još uvijek ni jednu marku planiranih financijskih sredstava, a po sporazumu vezano za modernizaciju opreme sa kojom se izvode radovi u rudnicima uglja u sastavu koncerna. Postavlja se pitanje, šta je to 90% od tog sporazuma? Elektroprivreda Bosne i Hercegovine u sporazumu kaže pravilnici o radu i pravilnici o radnom učinku u skladu sa kolektivnim ugovorom. Vi novim pravilnikom o radu stavljate van snage pravilnik o radu u rudnicima uglja u sastavu koncerna koji je usaglašen sa kolektivnim ugovorom. Vi stavljate van snage raspon koeficijenata složenosti poslova za radna mjesta u rudnicima uglja u sastavu koncerna definisan kolektivnim ugovorom od 1 do 4. Uvodite raspon koeficijenata složenosti poslova od 1 do 1,5 kroz novi pravilnik. Vi kroz novi pravilnik utvrđujete osnovnu platu kopaču u jamu. U jami, u visini od 570 konvertibilnih maraka. Smanjujete tu platu, osnovnu platu, kopaču sa 500 sa 850 na 570 maraka. A dalje nešto razlaže se kroz pravilnik o radnom učinku. Da. Ali evo, gospodine Šabiću, danas ste vidjeli ministra Đinđića koji je izašao okružen specijalcima i rudari su negodovali, kazali su da nema potrebe da se plaši. Pa nema potrebe, nije bilo problema, nije niko ništa napravio. Mogu izaći normalno pred nas i pričati i sa predsjednikom to usaglasiti. Međutim, oni traže da se napravi problem. Oni misle da su rudari došli da prave probleme. Mi smo došli tu da tražimo da možemo da radimo normalno. Mi nismo ljudi koji prave probleme, mi smo ljudi koji grade ovu državu. Da, upravo uživo je gledamo slike ispred zgrade Vlade Federacije Bosne i Hercegovine gdje je i dalje veliki broj okupljenih rudara iz cijele federacije. Gospodine Husiću, zašto niste danas htjeli pregovarati sa vladom? Pa zato što smo prije 20 dana bili na sastanku, bio sam na sastanku sa ministrom Đinđićem, tražio saglasnost od svih svojih saradnika. Razgovarali smo o sveukupnoj problematici. Ministar Đinđić je čak šta više na tom sastanku dao obećanje da će u narednih par dana upriličiti sastanak predstavnika Elektroprivrede i sindikata. Postavio direktno pitanje. Ministre, hoćete li zajedno izaći sa mnom pred javnost i kazati da smo usaglasili pravilnik o radu koji nudi osnovnu platu kopaču u jami u visini od 570 km. Ministar Đinđić kazao ne, neću. Zato ga i mi ne prihvatamo. Da li ćete izaći sa nama pred javnost i kazati da smo usaglasili pravilnik o radnom učinku koji sav rizik radnog učinka dodjeljuje radniku te će kroz taj pravilnik o radnom učinku radnik biti sankcionisan kad se ne izvrši realizacija planiranih proizvodnih rezultata i iz okolnosti koje on nije proizveo kao radnik. Ministar Đinđić kaže ne bi ga ni ja kao radnik prihvatio. Eto vidite, zato ga i mi nećemo da prihvatimo. U proteklih par dana gospodin generalni direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine je dao izjave u pravcu neka dođu, koliko god i dođe, neće se odustati od primjene tih pravilnika o radu i pravilnika o radnom učinku i to neće njih biti puno, radi to 8 do 10 ljudi, mala grupa ljudi i mi ćemo to realizovati. I šta je sad rješenje? Danas je istina, šta je sad rješenje? Ispuniti sve zahtjeve sindikata, radnika, rudnika Federacije Bosne i Hercegovine koji su predstavljeni 18. novembra federalnom premijeru i ministru energije i rudarstva i industrije gospodinu Nerminu Đinđiću. A šta ukoliko te zahtjeve ne budu ispunjeni? Mi ostajemo tu do kraja, do ispunjavanja svih zahtjeva. Očekujete li da će doći do neke eskalacije s obzirom da imate ovaj rok do 18 sati da možete biti ispred zgrade vlade? Gledajte, mi smo znali da ovaj rizik, da jedan ovakav protestni skup nosi sa sobom i određenu dozu rizika. Ono što mi imamo obavezu pokušati i individualno i kolektivno da sačuvamo po svaku cijenu dostojanstvo ovog skupa
i nadam se da ćemo i zato zajedno i sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova iznaći najkvalitetnije moguće rješenje. Ono što želim kazati da pozivam radnike u svim rudnicima ugre u Federaciji Bosne i Hercegovine da nastave sa pružanjem snažne podrške radnicima iz rudnika uglja u sastavu koncerna koji su danas na protestnom skupu i koji su još uvijek tu, a isto tako pozivamo građane u Federaciji Bosne i Hercegovine da odluče sami sa sobom da li treba ovakvom jednom protestnom skupu pružiti podršku ili ne. Gospodine Šabiću, šta vi očekujete? Hoće li vlada imati sluha i hoće li zapravo biti u stanju ispuniti sve ove uvjete? Pa ja mislim da hoće, jer morat će, jer ovo mi nećemo odustati. Po cijenu da nestane i električne energije u državu. Znači, mi nemamo više šta traži, mi smo lagan 10 godina, nemamo uplaćenog staža, nemamo ništa, znači, mi radimo za džabu. Kako zapravo moguće da je došlo do tolikih dugovanja za doprinose? Ma gledajte, vidite, mi imali smo jedno skandalozno saopštenje za javnost. Preko 500 miliona, čini mi se. Skandalozno saopštenje za javnost od strane direktora rudnika uglja u sastavu koncerna koje je objavljeno u petak javnosti, predstavljeno javnosti. Moram kazati, to je saopštenje za javnost kreirano u Elektroprivredi, a direktori rudnika uglja su potpisnici tog saopštenja za javnost. Pa taj sistem rukovođenja i upravljanja odnosi unutra elektroenergetskog sektora. Duži niz godina su na tom nivou da smo obezbijedili sve uslove za potpuno stabilnu, finansijski moćnu elektroprivredu Bosne i Hercegovine, a da imate rudnike u ovakvom stanju. Može li se ovim prosvjedima ugroziti isporuka uglja i proces grijanja, proces rada termoelektrana? Isporuka uglja je ugrožena. Jutro su 7 sati na početku prve smjene u znak podrške ovom protestu. Radnici u svi 7 rudnika uglja u sastavu koncerna su stupili u radnički neposlu. A da li će doći do nečega o čemu vi govorite, na to pitanje trebaju dati odgovore generalni direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine i direktori rudnika uglja u sastavu koncerna, jer oni trebaju znati kako je trenutno stanje na depou kad je u pitanju ugalj u termoelektranama Tuzla i Kakanj. Hvala vam za sada za ovo gostovanje. Pratimo naravno i dalje što će se dešavati ispred vlade federacije. Naravno, ukoliko dođe do pregovora, hoćete li ipak na kraju ići na pregovore? Ma, sa nama je ovu situaciju jednostavno završiti, okončati, prihvatiti sve zahtjeve koje smo predstavili. Mi više nemamo problem. Na kraju krajeva, dosta smo u bezbroj puta pokazali da smo bili jako konstruktivan akter socijalnog dijaloga. Red je da i ovu konstruktivnost koju sada nudimo prihvate ostali akteri socijalnog dijaloga. Hvala još jednom. S nama su bili Sinan Husić, predsjednik sindikata Rudara Federacije, i Sanjin Šabić, radnik u rudniku Breza.